Assalamu alaikum i dobra večer. Pratite vijesti. Delegacija Federacije Bosne i Hercegovine posjetila sjedište vlade Zedo kantona. Za podršku preduzećima i poduzetnicima opredjeljeno 2,4 miliona maraka. Kakanska gimnazija realizuje brojne projekte. Za tri godine 465 krivičnih djela i prekršaja maloljetnika u Zedo kantonu. Delegacija Federacije Bosne i Hercegovine na čelu sa premijerom Fadilom Novalićem posjetila je sjedište vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Sa premijerom Zedo kantona Mirzom Ganićem razgovarano je o saradnji dva nivoa vlasti te aktuelnim i društvenim i ekonomskim temama. Prva tema je bila borba protiv koronavirusa. Mi sutra svi nivoje vlasti i entiteti i državni nivo imamo jedan sastanak koji upravo govori o jednom globalnoj zaštiti od koronavirusa zajedno sa svim ministrima zdravstva i sa svim drugim faktorima koji treba da brani društvo od te pošasti. Pa i šta Zenica radi, odnosno kako da se sindiciramo, kako da se udružimo u toj borbi protiv koronavirusa. Drugo su bile standardne, da tako kažem, ekonomske teme. Razgovarali smo o novim zakonima, reformskim zakonima koji treba da idu u mjesecu martu iz područja ekonomije. To je prije svega zakon o doprinosima, dohotku, zakon o konsolidaciji zdravstvenih ustanova i naravno zakon koji bi na određen način relaksirao i sportske klubove. Ovdje imamo jedan problem kluba Čelik, imamo gotovo svi klubove su u istoj situaciji, koji bi relaksirao sportske klubove. To su bili ti zakoni i govorili smo i o svim drugim, da kažem, ekonomskim mjerama. Naravno smo dotakli najvećeg problema na ovom kantonu, Kriva je Zavidović. Ja bih rekao da je to gotovo jedina fabrika koja je ostala iz nekog vremena zato što je u sudskom procesu pa je vlada federacije ni mogla pristupiti. Dogovorili smo da zajednički po svaku cijenu ove godine riješimo taj problem. Kriva je Zavidović. To su bili uglavnom teme, sve su aktuelne, sve su bitne i imam iskustvo što god se u Zenici dogovorim, to se i provede. Zeničko-dobojski kanton je u proteklom periodu poduzeo određen niz aktivnosti, formiran je krizni štab i upravo danas je bila sjednica kriznog štaba gdje su definisani određeni koraci koji bi se trebali poduzeti u slučaju da se pojavi neko u Zeničko-dobojskom kantonu da je obolio od ovog virusa. Ono što je važno je istaknuti našu bojaznost jer veliki broj građana, evo konkretno iz Zavidovića, radi u Italiji, a naravno i u drugim gradovima postoje građani koji rade u Italiji, pogotovo ova metalska industrija. I mi smo evo s te strane zabrinuti da moramo poduzeti određene korake. I današnji sastanak sa premijerom gospodinom Fadlom Novalićem je došao u pravi trenutak jer smo mi počeli da razmišljamo kako na svoj način da pravimo određene izolatorije, a sve to financijski košta. A znamo da naši budžeti ne mogu podnijeti jedan takav globalni problem. Tako da evo svakako sutra će biti sastanak u Doboju gdje će premijer pokušati da evo tu priču podigne na veći nivo i da i mi nađemo svoje mjesto u čitavoj toj priči. Jer izgradnja i montiranje određenih kontejnera, jer takvi bolesnici ne smiju ući u bolnicu, zaista je finansijski teško i nama je današnji razgovor i evo današnji naši inputi prema premijeru su jako važni kako bismo zajednički rješavali taj problem. Ministarstvo za privredu Zeničko-Dobojskog kantona za subvencije privatnim preduzećima i poduzetnicima planiralo je u ovogodišnjem budžetu sredstva u ukupnom iznosu od 2 403 361 konvertibilnu marku. Prema programu utroška sredstava kojeg je usvojila vlada na ime podrške razvoju konkurentnosti privrede kroz subvencije za nabavku opreme, obuku radne snage, promociju, uvođenje standarda i kontrolu kvalitete, inovacije, i patente te subvencioniranje sajmova i edukacija predviđeno je 970 hiljada konvertibilnih maraka. Za razvoj poduzetništva i poduzetničke kulture predviđen je iznos od 500 hiljada konvertibilnih maraka, od čega 250 hiljada maraka za subvencioniranje administrativnih troškova kod izgradnje proizvodnih objekata, 200 hiljada za subvencioniranje administrativnih troškova i investicija kod obrta te 50 hiljada maraka za subvencioniranje troškova kod pokretanja poslovnih ideja i registracije privrednih subjekata. Razvoj turističke infrastrukture podržat će se
iznose 230.000 konvertibilnih maraka, od čega 200.000 maraka će biti izdvojeno za subvencioniranje projekata izgradnje i obnove turističke infrastrukture, a 30.000 maraka za izradu plana razvoja turizma Zeničko-Dobojskog kantona. Ministarstvo za privredu podržat će sa 50.000 maraka organizaciju ovogodišnjeg Međunarodnog sajma privrede Tešanj, a po prvi put predviđen je iznos od 45.000 maraka za subvencioniranje projekata lokalnih razvojnih agencija u Zeničko-Dobojskom kantonu. U gimnaziji Muhsin Rizvić u proteklom periodu realizovano je niz projekata koji su uveliko doprinijeli kvalitetnijem ambijentu za izvođenje svakodnevnih nastavnih aktivnosti. Ujedno, realizacija tih projekata oslikava i entuzijazam prosvjetnih radnika, ali i učenika ove obrazovne ustanove. Tako je Vijeće učenika na čelu sa predsjednicom ovog vijeća, Aidom Tirić, realizovalo i projekat Lopte za nas. Vijeće učenika iz Kakanske gimnazije je aktivno tokom cijele školske godine kada su u pitanju razni projekti. Nerijetko pokreću humanitarne akcije, ali su posvećeni i drugim aktivnostima koje nastoje realizovati pored svojih školskih obaveza, te na taj način doprinose kvalitetu realizacije nastave. U proteklom periodu grupa učenika iz vijeća naše škole je pisala projekat Lopte za nas na čelu sa Aidom Tirić, koja je zapravo pokrenula cijeli ovaj projekat. U pitanju je donacija od 1.500 konvertibilnih maraka koju smo mi zapravo i dobili. Kupili smo ukupno 15 lopti za odbojku, fudbal, košarku i rukomet. Fondacija Mozaik i Omladinska banka finansirale su ovaj projekat, a iz vijeća učenika gimnazije Muhsin Rizvić ističu da za sve aktivnosti na kojima rade imaju podršku iz svoje škole. Posebno su zadovoljni realizacijom ovog projekta zbog svih učenika koji će moći koristiti lopte. Pa evo, kao što možete vidjeti, svi su zadovoljni, lopte su već u upotrebi i sad nam je mnogo lakše da radimo fizičku. Nabavkom lopti, postavljanjem Teraflex podloge i krovne konstrukcije na slačionicama te zamjenom stolarije u fiskulturnoj sali, zaokružen je jedan projekat kako bi se ambijent za odvijanje časova tjelesnog odgoja poboljšao. Ljetos je Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona odobrilo vanredni iznos od 8.000 konvertibilnih maraka kako bi se izvršila sanacija slačionica fiskulturne sale koje su bile u jako lošem stanju zbog ravnog krova. Uz svaku kišnu padavinu krov je prokisivao. Postavljene je dakle kosi limeni krov i izmijenjeni su prozori na prostorijama slačionice. U sljedećoj fazi, dakle u toku zimskog raspusta, intenzivno se radilo na postavljanju Taraflex podloge. Ovdje moram izraziti zahvalnost Ministarstvu za boračka pitanja i Odbojkaškom klubu invalida Kakanj, preko kojih smo i uspjeli dobiti 5.000 konvertibilnih maraka sredstava. Iz gimnazije su poručili da će i u narednom periodu raditi na realizaciji projekata koji će olakšati i unaprijediti rad prosvjetnih radnika, ali i poboljšati uslove odvijanja nastave za učenike. Vijeće učenika Kakanske gimnazije svakako su dobar i pozitivan primjer entuzijazma i sposobnosti koji, kada se spoje, u konačnici dovode do realizacije kvalitetnih i društveno korisnih projekata. Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica i Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zedo kantona nastavljaju i u 2020. godini realizaciju projekta Povećanje sigurnosti u školama. U svim odjeljenjima prvih razreda srednjih škola u svih 12 općina i gradova u Zeničko-Dobojskom kantonu. Razloga za to je mnogo, a najistaknutiji su 465 prekršaja i krivičnih djela koji su počinili u posljednje 3 godine maloljetnici u Zedo kantonu, ali i pokazatelj da sa početkom kontinuiranog prisustva službenika policije i stručnjaka INZEA broj prekršaja i nedjela stagnira ili opada. Iako izvještaji o nasilju, teškim djelima i prekršajima praćeni iz godine u godinu pokazuju da se broj djela sporo, ali smanjuje, upravi policije MUP-a Zedo kantona i INZEA navode da je edukacija, prevencija i upoznavanje maloljetnika sa svim opasnostima, ali i mogućnostima prijavljivanja neophodno nastaviti, pa intenzivirati jer rad na terenu među učenicima donosi vidljive rezultate.
U općini Tešanj je održana prezentacija rezultata analize zadovoljstva korisnika usluga u 2019. godini. Djelovanje općine Tešanj usmjereno je u unapređenju usluga prema građanima, a jedan od načina prikupljanja povratnih informacija je i analiza zadovoljstva. Na osnovu analize određene su i mjere za unapređenje u 2020. godini. Prezentovana je i analiza zadovoljstva zaposlenika općine Tešanj, a uz aktivan razgovor zaposlenici su dodatno iznijeli prijedloge za unapređenja. U povodu obilježavanja Rotary dana Bosne i Hercegovine, predstavnici Rotary kluba Zenica, jednog od 15 u našoj domovini, posjetili su kantonalnu bolnicu Zenica, gdje su darivali porodilje i bebe rođene na datum formiranja prvog Rotary kluba u svijetu prigodnim poklonima. Rotary je organizacija poslovnih i profesionalnih ljudi udruženih širom svijeta s ciljem pružanja humanitarne pomoći, poticanja visokih etičkih standarda u svim profesijama te unapređenja dobre volje i mira u svijetu. BH Rotary klubovi broje približno 1.200.000 članova u više od 35.000 klubova u oko 190 država svijeta. Duže od jedne decenije u Tešnju se realizira projekt Tešanj, sredina ekološke svijesti, čistoće i reda. Kao rezultat stalnog rada na podizanju svijesti stanovništva, ovih je dana neformalna grupa građana putem Facebook grupe Eko Akcija pokrenula široku akciju čišćenja okoliša i uklanjanja divljih deponija. Podržala ih je općina i komunalno preduzeće. Blizu 300 članova grupe, koja je svakim danom sve masovnija, na desetak lokaliteta širom općine već drugi vikend zaredom organiziraju široke akcije čišćenja okoliša i uklanjanja divljih deponija smeća. Građanima su na raspolaganje stavljeni i svi resursi komunalnog preduzeća. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.